Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o Dušanu Duji Smiljaniću, jednom od istaknutih kapetana Kraljevine Jugoslavije pre Drugi svjetski rat, dakle, a kasnije aktivnom pripadniku Jugoslovenske vojske u otadžbini. Dušan Duja Smiljanić je rođen u blizini Lajkovca u mestu Jabučje 1893. godine. U Prvom svjetskom ratu je bio učesnik proboja Solunskog fronta i nosilac albanske spomenice. Kao kapetana vojske Kraljevine Jugoslavije, Drugi svjetski rat ga je zatekao na granici. U junu 1941. stupio je pod komandu generala Draže Mihajlovića, gde je u činu kapetana bio komandant Gružanskog četničkog odreda do kraja 1941. godine. Prvog šumadijskog korpusa do proleća 1944. i šumadijskog jurišnog korpusa u činu potpukovnika. Sa gružanskim četničkim odredom je oslobodio Gornji Milanovac 28. septembra 1941. i zarobio vojnike koje je sproveo na Ravnu Goru. Dočekao je vojnu savezničku misiju i oficire Alberta Sajca, Billa Hudsona i Waltera Mansfielda u selu Kamenica kod Gruže 24. novembra 1943. godine. Na teritoriji Srbije bio je sve vrijeme do dolaska u Bosnu krajem oktobra 1944. kada je sa Vučjaka 13. aprila 1945. krenuo kroz Bosnu da bi se preko Drine vratio u Srbiju. Od 11. maja 1945. Šumadijski jurišni korpus bio je zaštitnica vrhovne komande. Preživevši bosansku Golgotu i posle borbe sa partizanima na Zelengori 13. maja 1945. u pokušaju da pređe Drinu, pukovnik Dušan Smiljanić je poginuo. Najverovatnije je poginuo u blizini Jagoštice. Toliko za sada, dakle jedna kratka skica za portret, a naravno o Duji Smiljaniću pričat ćemo još u budućim epizodama. Nadam se da vam se dopala, pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijatno!